Došlo u hadisu koga bilježi imam Dare Kutni Tabarani. Bilježi ga imam Dare Kutni Tabarani. Kaže u njemu poslanik sallallahu alaihi wasallame: Inna Allahe te saddaka alaikum bi thuluthi emwalikum inda wafatikum zijadetel nekum fi hasenatikum lijeđa alaha nekum zakijat. Kaže Allah vam je dao mogućnost da date od svoga imetka jednu trećinu prije svoje smrti da biste tako umnožili svoja dobra djela, da bi to bilo čišćenje vama. Znači da čovjek dođe sa što više dobrih djela pred svojim šta? Pred svojim gospodarom. Ovaj hadis, a u njegovom lancu prenosilaca ima Ajaš ili Ibn Ajaš, Ismail Ibn Ajaš, ima u tebi Ibn Humejd, njegov šejh, a oba dvojica su nepouzdani. Ima i drugi putevi, zato je imam Al-Haysem i ovaj, imam Šaukjan ibn Mulekin i šejh Albani su prihvatili ovaj hadis, kažu da je dobar. S drugim, na osnovu drugih puteva, uglavnom u osnovi je hadis ovakav kakav jeste, on ima mahanu lancu prenosilaca. Pa bi to čovjeku bila mogućnost da pred samu smrt šta? Uradi nešto od dobrih dijela, jer gotovo. Tada mu je draže jedno dobro dijelo, jedan tespih mu je draži nego dunjaluk i sve što je na dunjaluku. Čovjek kome zna da mu se primakla smrt i da mu kažeš, evo sin upravo je dobio dozvolu, ne znam, firme, tamo papiri, hoteli, turizam, sve radi, funkcioniše. Kaže, nosite mi to sve ispred očiju. To njega ništa više ne zanima. I doće čovjeku dan za sve ono za čim je letio i trčao i svoju vjeru zbog toga žrtvovao, da to kod njega nikakve vrijednosti imati neće. I zato je Ibn Musejb je rekao jednu izjavu: zlata vrijedi. Kaže, hvala uzvišenom Allahu, kaže, koji je učinio da, kaže, na smrtnoj postelji, kaže, vladari požele da su bili mi, a mi nikad ne poželimo da smo bili vladari. Onaj ko je bio bogat, ko imao, ko je trčao, jel tako govorimo, čovjek ne smeta da bude bogat i da ima i da bude bogobojazan, to nije u koliziji. Međutim, da čovjek žrtvuje svoju vjeru zbog imetka i da na smrtnoj postelji kaže, hvala Allah, da sam znao još više. Takog nema. A čovjek koji je bio bogobojazan i pokoran svome gospodaru i zna čime se vraća pred svoga gospodara, svakako očekujući samo milost njegovu, nikad nije rekao da Bog da sam manje ibadetio, a više trčao za dunjalkom. Zijadete li nekom ti hasenatiku? Znači da bi se povećala vaša dobra djela, jer da čovjeku bude zapečaćena njegova djela činjenjem dobra. Nije to isto kao kada budu zapečaćeni tako nekakvim ružnim. Čovjek umro čineći dobro djelo. Doćemo do toga, do hadisa koji govori o tome. Biće proživljen on, a on kao on dobročinitelj. Za razliku od onoga koji radi suprotno tome.